Početak utakmice protekao je bez prilika, a onda sve jači pritisci fudbalera Partizana. Centaršut Obradovića u 12. minutu prema Jovetiću. Intervenisao je Milošević, na odbijenu loptu naleteo je Dijara. Tri minuta kasnije, nakon jednog prekršaja, Tošić izveo slobodan udarac. U posljednjem trenutku Filipović interveniše ispred Morire. Samo korner za Partizan. Bila su to dva uzastopna kornera za domaću ekipu, a nakon drugog pokušava Tošić. Posle gol auta Nenad Filipović ispucava loptu na Partizanovu polovinu, a ona dolazi do Dijare koji pokušava iz daljine da savlada golmana Banata. Veoma tačna lopta Morire za Rukavinu, ispao je Trnavac, a rukom se poslužio Milošević. Nije bilo namere, tako da je kapiten Banata Željko Milošević dobio samo žuti karton. Pored lopte su Žuka i Zoran Tošić, šutira nekadašnji igrač Banata, a Filipović posle prečke uspeva nekako da izbije loptu u korner. Kombinuju fudbaleri Partizana, interveniše Savić, a Filipović uzima loptu u ruke, nema indirektnog udarca. Da li je bilo namere od strane fudbalera Banata ili nije, procenite sami. A onda šok u 23. minutu. Banat stiže do prednosti na stadionu Partizana. Loptu je dobio Igor Stojaković, veoma lepo pronašao Marka Markovskog, ispao je Ivan Obradović, a Markovski smestio loptu u mrežu. Banat protiv Partizana vodi sa 1:0, strelac igrač Partizana koji je na pozajmici u Zrenjaninu. Pa mislim da je bio jedan izuzetno dobar meč, to moram da naglasim. Do kraja prvog poluvremena sve interesantno dešavalo se ispred gola Banata. Centaršut Lazića u 27. minutu i prečka koju pogađa Jovetić. Partizan, odnosno Nemanja Rnić, postiže gol, ali on poništen zbog prekršaja. U 33. minutu uz dosta muke Filipović je zaustavio ovaj udarac Tošića, lopta se odbila daleko od Morire. 30 sekundi kasnije pokušava i Jovetić iz slobodnog udarca. Igrao se 38. minut kada je Žuka izgubio jednu loptu, ona je došla do Lazića, Lazić je ostavio za Jovetića i Jovetić izblokiran. Stojaković je pokušao da organizuje napad Banata, ali je dobar bio u defanzivi Žuka. Zatim centaršut reprezentativca Srbije i Rukavine za Dijaru, još jedna prečka, treća u prvom poluvremenu. Morira vraća loptu do Jovetića koji je po drugi put izblokiran. Otpor veoma dobrog Banata slomljen je u 43. minutu. Centaršut Rukavine, Dijara se okrenuo, šutirao i savladao Filipovića. 1:1, 43. minut, strelac Dijara. Prvi smo na tabeli, znači jednostavno nastavljamo tamo gde smo stali i to je to. Još jednom akcija Partizana kod izjednačujućeg gola Rukavina i Dijara koji ne dozvoljava lopti da padne na zemlju. Mogao je Partizan za samo 1 minut da potpuno preokrene rezultat. Krenuli su sa centra fudbaleri Banata, lopta je došla do Ivana Obradovića na levoj strani. Obradović je odlično prošao, uputio centaršut prema Jovetiću koji niz ovog pokušaja nije uspio da savlada Filipovića. Prvo poluvreme završit ćemo pokušajem Đorđa Lazića. Njegov udarac po zemlji završio je pored stative, a kao što ste čuli od kapitena Partizana Antonija Rukavine,
Igrači crno-belih su ispraćeni aplauzom i pored toga što nisu imali prednost nakon prvih 45 minuta. Prvu priliku u drugom poluvremenu zabeležili smo u 54. minutu. Žuka za Dijaru, zatim lopta za Tošića, brani Filipović. Tošić je pokušao i 2 minuta kasnije i opet je golman Banata izašao kao pobednik. Rezultat je skroz preokrenut u 61. minutu. Mihajlov je ispucao jednu loptu, Dijara za Jovetića, Jovetić izbija na čelo liste strelaca. Njegovim trećim golom u ovom prvenstvu u sva 3 kola po jednom se upisao u strelce. Sudija Paunović pokazao je 10 žutih kartona na ovoj utakmici. Ovo je detalj kada je u beležnicu glavnog arbitra upisana Zoran Tošić zbog navodnog simuliranja, a bio je odgurnut sa leđa. Nekoliko propusta u odbrani Partizana nisu znali da iskoriste fudbaleri Banata. U 70. minutu dobar prodor Ivana Obradovića i centaršut pretvoren je u treći pogodak za Partizan. Strelac je Đorđe Lazić. Pre nego što su krenuli sa centra, trener Banata Petar Kurćubić izvršio je prvu izmenu. Nenad Marinković izlazi, ulazi Marinko Petković. Morira je podigao loptu, a onda je glavom vratio do golmana Božovića. Sudija Igor Paunović ovaj potez fudbalera Partizana okarakterisao je kao odugovlačenje. Dosudio je indirektan udarac u korist fudbalera Banata, a Rukavina i Morira dobili su žute kartone. Stekao se utisak da je Morira ipak hteo da ubrza igru. Stojković je u 76. minutu precizniji, ali je i Božović oprezan. Ovo je 79. minut. Morira dobija jednu loptu, prvi prekršaj nad fudbalerom Partizana, sudija pušta prednost, a zatim drugi prekršaj. Izborio se ipak za ovu loptu Morira, a onda je arbitar Igor Paunović prekinuo napad crno-belih, a fudbaleru Banata Siniši Brankoviću pokazao žuti karton. Svi su očekivali snažan udarac Žuke, on je lukavo postupio, odigrao je za Moriru, Portugalac se veoma dobro snašao u 16 tercu, postigao 4. gol za Partizan koji je protiv Banata u 80. minutu poveo sa ubedljivih 4-1. Strelac Morira. Nova izmena u Banatu, Marko Markovski izlazi, a umesto njega u nastavku igrao je Goran Vujović. I strelac 4. gola Morira je izašao u 80. minutu, u nastavku igrao oporavljeni Darko Maletić. Prvi kontakt sa loptom Maletića i udarac ka golu Banata. Nema prekršaja, Stojaković oduzima loptu, a Marinko Petković najavljuje da Banat možda može do još jedan gol. Milutin Trnavac izlazi u 84. minutu, ulazi Dejan Vasić.
Nakon šuta Petkovića i intervencije Božovića bio je to novi korner za Banata, loptu je namestio Marko Mitrović, a u 16-tercu se posle centaršuta najbolje snašao kapiten Željko Milošević. Konačnih Partizan Banat 4-2. Ovaj aplauz namenjen je Stevanu Jovetiću, koji je u 85. minutu napustio teren, ušao je Žarko Lazetić. Prilike do kraja ne koriste Vasić. Pa umeđu vremenu poslednja treća izmena u ekipi Partizana, Tošić izlazi, Predrag Lazić umesto njega do kraja meča, poslednjih